U posljednjoj utakmici 23. kola zone istog Tanas Korajić je pregazio u Pirotu ekipu Ozrena iz Soko Banje rezultatom 7-3 i poluvreme 6-0. Da su domaći futboleri bili ozbiljniji u nastavku, sigurno bi stigli do dvocifrenog rezultata. Posao im je bio olakšan, pošto su gosti u Pirot stigli sa samo 10 igrača. Neozbiljno za ovaj rang takmičenja, ali o tome treba da razmišljaju nadležni u Fudbalskom savezu regiona Istočne Srbije. Golove za Tanas Korajić postigli su Aleksandar Mančić 3, Luka Ignjatović, Lazar Ančić iz penala, Veljko Filipović i Lazar Manić. Strelci za goste bili su Stojaković i Zemljak. Za Tanas Korajić je ovo bio lakši trening, ali važna utakmica kao priprema za predstojeći derbi. Važna pobjeda posle prošlonedeljnog poraza koje smo doživjeli u Dimitrovgradu. Posle ove utakmice vratilo se samopouzdanje svima nama i očekujemo derbi sledeće subote u Prahu. Posle remija Dunava u Zaječaru protiv ekipe OFK 0-19, Dunav i Tanas Korajić su izjednačeni na vrhu tabele sa istim brojem bodova i gotovo identičnom gol razlikom. Meč u Prahovu biće prava poslastica, derbi sezone. Ono što nam sledi u narednih 3-4 dana isto toliko i treninga jeste da se psihički i taktički spremimo za derbi. Ekipa Prahova je izuzetno dobra ekipa. Ekipa sastavljena od dobrih pojedinaca, dobro su organizovani u svakom smislu. No, naravno, imamo i mi svojih aduta i sasvim sigurno da će biti jedan veliki derbi. Svi u taboru pirotskih topđija su zdravi i spremni za ovaj meč. Utakmicu Prahovu, Dunav, Tanas Korajić igra su u subotu od 17 sati.